Pravo je vreme za još jedno sportsko druženje u programu Jueko televizije. Polako ali sigurno, velikim koracima zakoračili smo i u drugu polovinu 2020. godine, a oni koji pomno prate sportska zbivanja dobro znaju da početkom jula meseca veliki broj klubova koji svoje treninge i mečeve održavaju u zatvorenom prostoru odlaze na letnji godišnji odmor, dok sa druge strane timovi koji rade pod vedrim nebom nekako u ovo vreme startuju sa pripremama za nova takmičarska iskušenja. Kao što ste već navikli, ekipa sportske redakcije naše medijske kuće potrudila se da vam iz prve ruke pripremi sve aktuelne informacije koje će biti i na današnjem meniju naše programske šeme. Pa da ne dužimo dalje s uvodnom pričom, već vas pozivamo da zajedno sa nama krenete u obilazak ovdašnjih sportskih terena i verujte nam, sigurno se nećete pokajati. Mladi takmičari tenis kluba Spartak pored redovnih treninga počinju sa nastupima na turnirima. Proteklog vikenda održan je turnir u Novom Sadu uzrasta dece do 10 godina. Mladi takmičar Spartaka Bence Klonka zaustavljen je u polufinalu, a ujedno je osvojio prvi pehar. Najbolje kolega 2. Zadovoljan sam. Ovo mi je četvrto takmičenje. Poslednji meč u polufinalu mi je bio najteži. Spremam se za predstojeći turnir u Subotici i voleo bih da i tu osvojim bar treće mesto. Prema rečima mladog takmičara, ovaj njegov prvi pehar završio je na posebnom mestu u njegovoj sobi. Teniski turnir za najmlađe igrao se na teniskim terenima kluba Elita. Ovo je bila lepa prilika da deca osete kako je to kada igraju sa nekom drugom decom, a ne samo sa svojim drugarima iz kluba. Mi smo imali tu 6 igrača koji su nam igrali i od njih petoro su trebali prvi put da igraju, tako da je njima ovo bilo jedno novo iskustvo. Mogu reći da prvi put su se jako lepo pokazali i odigrali su iznad svojih, što bi se reklo, znanja. E sad to naravno rezultatski kod nekog izađe bolje, kod nekih malo slabije, ali to je sasvim normalno. Prvo oni trebaju se naviknu na taj ambijent i da daju sve od sebe i poslije doći rezultati. Na zadovoljstvo sad tu pričam malo kao i tata, kao i trener. Sin moj Bence je osvojio treće mesto, s tim je osvojio svoj prvi pehar, tako da svakako je njemu to značilo i raduje se i to samo može sve igrače kad osvoji, da li je to medalja, da li je to pehar, utješni ili glavni turnir, to njima znači i daje im motivaciju da dobro rade i da idu u buduće još jače rade od toga. Za ove mlade igrače nema pauze. Oni svakodnevno treniraju i spremaju se za nove sportske izazove. Za dane vikenda, tačnije 4. i 5. jula, na terenima tenis kluba Spartak se održava turnir, a oni jedva čekaju da pokažu šta su do sada naučili. Svakako je ovaj prednost, pošto igraju kući, jeli, ovde su navikli da igraju, tako da sigurno očekuju jako ovaj turnir da pokažu i ostalima iz kluba kako to izgleda ti turniri, kako oni igraju. Dodao bi eventualno imena, jeli, dece, znači Atić Mihajlo, Polovina Mila, Petrik Budinčević, Petar, Trenko Aron, Dimitrijovski Stefan i Klonka Bence, jeli, oni koji su nam sad ti takmičari, koji se trude da brane boju Spartaka i da naprave što bolje i što lepše rezultate. Vrti se otprilike taj isti broj dece, to je na vojvođanskom nivou, tako da deca iz Vojvodine tu dolaze, tamo je bilo 22 dečaka i 15 cura. Mi očekujemo jedan sličan broj i jedan dobar turnir. Na startu ovogodišnjeg play-offa Superlige Srbije, koji je održan u Beogradskom sportskom centru Vizura, stonoteniseri Spartak ukrstili su rekete s aktuelnim državnim prvakom Zrenjaninskim Banatom. Posle velike borbe, Subotičani, koji su pružili dostojan otpor favorizovanom protivniku, doživjeli su poraz od 4:2, nakon kojeg su takmičarsku sezonu 2019. i 2020. godine završili na visokom trećem mestu.
Na kraju jednu u celini gledano izuzetno uspešne sezone stonoteniseri Spartaka, predvođeni iskusnim trenerom Mirkom Gavrilovićem, uspeli su ne samo da sa 11 pobjede i 7 poraza dovedu klub do pozicije broj 3 u domaćem elitnom šampionatu, nego su svojim nesebičnim zalaganjem doprineli da ova mala, ali odabrana subotička sportska porodica napreduje u svakom smislu. Rekli smo pre početka da očekujemo veliku borbu i tako je i bilo. Nažalost, izgubili smo sa 4-2, ali smo pokazali stvarno jednu dobru borbu i jedan dobar kvalitet. Ja sam uspio da savladam njihovog prvog igrača Marka Petkova i Dimitrija Livajca, koji je pre 2 meseca se kvalifikovao na olimpijske igre, tako da za mene lično je dobar rezultat, a ekipa je to na kraju nije uspjela da pobedi, ali Halas Kristijan imao jedan jako dobar meč protiv Đorđa Borčića i tu se mnogo toga lomilo, što bi se reklo, da smo stigli do dubla, stvarno smo vidjeli šansu u tom dublu, eto sada nažalost nismo uspjeli, ali nekako treba da pobediti da smo kroz celu sezonu mi imali taj cilj da uđemo na taj Final Four ili play-off, kako je bilo prvo rečeno, i da je to bio neki osnovni cilj. Napravili smo 11 pobjeda, što je u prethodnih godina i najveći broj pobjeda koje je Spartak ostvario, tako da je ovo sigurno jedna uspješna sezona iza nas. Ove godine je liga bila izuzetno podjednaka, čak i ove ekipe koje su bile na 5. i 6. poziciji, moram napomenuti ekipa Stenesa iz Renina i ekipa Željičara iz Niša su bile ozbiljni protivnici, mi smo 2 puta izgubili i jedino da kažem imali kiks protiv ekipe Željičara iz Niša, ali su to sve kvalitetni igrači. Ekipa Požarevca koja je završila da se samoplasirala, za njih je igrao Bojan Milošević, dugogodišnji reprezentativac, tako da je ove godine stvarno liga bila veoma izjednačena i evo tako je i taj Final Four protekao, da je, što kako ste i napomenuli, da su i jasno odlučivali. Ove godine prvi put su dodeljene i bronzane medalje, uspeli smo da osvojimo, da kažemo, tu ekipnu medalju prvi put od kako smo zajedno. Moram napomenuti da je ekipa u ovom sastavu Kristijan Halas, Robert Takarić i ja, predvođeni naravno Mirko Gavrilovićem, igra 5 godina u ovom istom sastavu, da je to meni 11. sezona, sada će već biti i 12. sezona, tako da dugo godine igramo zajedno i može se reći da smo svi mi rođeni Subotičani. Kristijan Halas je iz Horgoša, ali rođeni Subotičani, Robert Takarić i ja smo iz ovog kluba tu smo krenuli da igramo. Mirko Gavrilović isto naš trener koji je ponikao u Spartaku, tako da možemo reći jedina ekipa i u Superligi koja je sačinjena od subotičkih igrača. Iako niste uspeli da osvojite titulu, čini mi se da ste na kraju ipak svi zadovoljni. Naravno, svi smo zadovoljni. Kažem, mi smo imali tu taj neki cilj Final Four i da se borimo za titulu. Ove godine, što tiče pojedinačnih turnira ove sezone, imali smo svi dosta uspeha. Hristijan Halas je završio na 2. mesto na državnom prvenstvu, ja na 3. mestu. Na svakom turniru sam ja uzimao medalje što tiče ovih bodovnih turnira. Robert Takarić se plasirao u 8. Na raznim turnirima, moram da napomenem da smo osvojili prvenstvo Vojvodine u dublu, Robert Takarić i ja, tako da to su neki izuzetni uspjesi i mora se reći da smo te igrače Banata i te igrače koji su bili na Final Fouru pobeđivali na tim pojedinačnim turnirima i nadamo se da ćemo u budućnosti i sljedeće godine to nekako uspjeti da se sve sastavi i da i u tom ekipnom delu konkurišemo konačno za tu titulu koju sad evo možemo konačno da najavljujemo. Nekako prethodnih sezona smo najavljivali play-off, borbu za play-off, a sljedećih godina stvarno imamo optimizma posle ove sezone da možemo da se borimo za tu titulu. Ono što se godinama vezuje za ime stonoteniskog kluba Spartak svakako je besplatna školica stonog tenisa koja se u klubskim prostorijama pored hale sportova organizuje svakog, pa tako i ovog leta. Besplatna škola za stonog tenisa je počela od 1. juna, imamo dosta dece koje su u sali, evo ja danas dolazim sa treninga gde je bilo dosta mališana. To je nešto što stvarno želimo i što želimo da radimo sa našom decom i to je nešto što je i trener Mirko Gavrilović i što ću i ja u budućnosti i kao igrač i kao nadam se i kao trener jednog dana da radimo na tome, da to budu naša deca, da ne imamo puno igrača dovedenih sa strane, što bi se reklo, jednostavno da to budu naši klinci i sigurno da će sa ovim besplatnim ovakvim školicama stonog tenisa da će to sigurno da zaživi. Mi se eto nadamo, moram da najavim eto i da nadamo se da ćemo uskoro dobiti taj stonoteniski centar koji je dugo najavljivan i kako je ova i hala sportova za stonog tenisa pravljena da bude stonoteniski centar i da će tu doći najbolji juniori i najbolji kadeti u državi, da će biti oni na okupu ovde i da će samim tim doprineti da deca što više igraju gledajući te
te mlade talente, a i da ćemo mi eto imati dobar sparing. Nadamo se da će stanje što se tiče virusa i svega biti, da neće biti pogoršano i negde bi trebalo krajem avgusta da počnu ti turniri. Trebao je biti 12. jula turnir u Bečeju, taj popularni Kolenica kup na kojem ja učestvujem godinama, koji sam osvojio 12 puta, ali eto zbog ovog virusa sad je odloženo. Opet, ali tamo kažem krajem avgusta bi trebalo da krenu ti bodovni turniri i tamo negde početkom septembra da krene liga koja će sledeće godine biti malo drugačija, bit će 12 ekipa u ligi, proširena je liga, igraće se 3 turnusa, liga će se igrati, znači 3 turnira ćemo igrati i posle toga prvi 6 ekipa ide u play-off, a od 6. od 7. do 12. mesta ide u play-out, tako da se mi nadamo da ćemo, kažem opet, se nadam da ćemo se sledeće godine boriti za titulu. Ja sam Vanja Vidanović, igračica sam teniskog kluba Spartak, a ovo je Sportski kutak. Ovog vikenda na Paličkom jezeru održava se prvenstvo Srbije u jedrenju. Novoj premijernoj ovogodišnjoj domaćoj regati učestvuje preko 100 takmičara iz 10 klubova, među kojima je i 18 Paličana koji pod vodstvom trenera Dejana Zakića zapaženim rezultatima žele da ostave što bolji utisak pred domaćim navijačima. Ja se takmiču optimist. Očekujem da idem na Evropsko u Sloveniji. Ima u Golubcu isto. Tamo imamo državno prvenstvo. Treniramo svaki vikend. Pa imamo dobre uslove. Ovde su najbolji uslovi u Srbiji za jedrenje. Takmičim se u klasi Laser 47 i Laser Radijal. Po sledeće godine već prelazim u sledeću klasu. Prošle godine sam bila 25. na svetskom prvenstvu. Mlađem drugo mesto na Balkanijadi, 36. na Evropskom i državni prvak već 3 godine za redom. Kakve su ti ambicije za ovu takmičarsku godinu? Pa da osvojim Balkansko i državno i da budem u nekih top 10 na Evropskom. Šta se tebi najviše sviđa u jedrenju? Zašto si izabrala baš ovaj sport? Prvenstveno mi se bavio tata, zatim brat i onda nekako je porodično to došlo na mene red da idem ja tim smerom, tako da, ne znam, od malena sam bila tu na klubu i navikla sam se na ljude, na okolinu i zavolila sam i sport. Idemo dosta često na takmičenja koja su van Srbije, uglavnom idemo u Mađarsku i tamo svaki put budem bolje i bolje, tako da vidim otprilike kako mi je konkurencija tamo, onda se vratim ovde ponovo, treniram još više i onda ako postanem bolje, onda vidim otprilike gde sam u odnosu na njih. Najviše što sam dostigla su 4. mesto na Balkanijadi i državno prvenstvo. Kad se jedri po slabijem vetru, Palić jeste bolji pošto je stajaća voda, mada ja više volim da jedrim na Dunavu i na rekama i na moru zbog talasa, ali dobro, sve se mora probati. Trenutni cilj je da osvojim ponovo državno prvenstvo, pošto mi je prošle godine izmaklo za malo. I pošto sam već završavam studije, sad sam na nekoj raskrsnici između završetka studije i početka profesionalne karijere. Na drugoj strani je malo manje u sportu, tako da vidjet ćemo što se tiče takmičenja u inostranstvu, pošto zbog ove cijele situacije ne znam ni koliko ćemo moći da putujemo, tako da još uvijek nije u planu sve iskristalisano. Ja sam dete Dunova, tako da je bilo neizbježno da ću se baviti jedrenjem. Kako uopšte ocenjuješ jedriličarski klub Palić kao organizator i domaćina ovako velikih takmičenja? Pa kako mi se čini, iz godine u godinu sve je bolje i bolje. I imaju veći broj takmičara i više, mislim, ono, koliko se može, više se trude, tako da stvarno svaka pohvala. Pošto zbog epidemije koronavirusa tradicionalna prvomajska regata nije održana, ljubitelji jedrenja u našem gradu u subotu i nedelju imaće priliku da prvi put ove godine na delu vide trenutno najbolje takmičare svih uzrasta u našoj zemlji. Biće to lepa prilika da se jedriličarski klub Palić i naš grad još jedan put pokažu kao dobar organizator i domaćin najvećeg i najkvalitetnijeg domaćeg takmičenja u jedrenju, a svečano proglašenje pobednika održat će se u nedjelju u ranim popodnevnim satima. Odziv je dosta dobar za razliku od trenutne situacije. Imamo otprilike 100 takmičara prijavljenih, oko 10 klubova je došlo.
ovo je naše državno prvenstvo, tako da očekivali smo veliki odziv. Mi imamo 18 takmičara koji će jedriti za jedričarski klub Palić u klasama Optimist, Lasere i Klasifin. Ovo je prva regata koja se održava u Srbiji, zbog korone je sve to bilo zaustavljeno. Sad smo dobili priliku da mi organizujemo prvu regatu. Mi smo se trudili da naše takmičare pripremimo odlazeći na druge regate u inostranstvu gde su oni malo ranije počeli sa njihovim takmičenjima i sa nekim treningzima, kampovima, da se pripremimo baš za ovu regatu. Pomerili su nekih 3 meseca, se sve prolongiralo i sad je postojeći problem, pošto svaki vikend ćemo imati određene regate, znači sad imamo 3 regate na Paliću, posle toga se selimo u Golubac gde opet imamo jedno 3 nedelje što ćemo tamo biti u Golubcu i sve nam je dosta tako zgusnuto, pa malo što se tiče financija i što se tiče vremena svi mi radimo, jer tako i onda nam je to malo problem. Sad je državno prvenstvo ovaj vikend, sljedeći vikend je prvenstvo Vojvodine i posle toga je Refull Cup. Mi imamo dobre takmičare, to automatski zbog dobrih uslova za jedrenje tu na Paliću, naravno da su onda i takmičari bolji. Nadamo se da ćemo imati nekoliko državnih prvaka, ali sad to ne možemo ništa da znamo, mi se pripremamo za to, ali opet imamo mi konkurenciju koji su stvarno isto dobri takmičari, ali se mi trudimo da ih pobedimo. Sve kasnije, ali sad nam pogoduje ovo što je lepo vreme, pošto naši uslovi za jedrenje, sada ne bi svi kupovali tu neku opremu, vremenski uslovi su nam sad sve bolji i bolji, zato toplo i onda dovoljno je samo prsluk, šorc, majica i onda se ne izlažu novi jedriličari, se ne izlažu nekom velikom trošku, ali odvija se sve kako treba. Imamo baš dosta, ove godine je neverovatan broj početnika, do sad nismo imali tu takvu popularnost što bi se reklo. Želim sve da pozovem da dođu u školu jedrenja, ona traje 10 dana, to su uglavnom radni dani, program je tako da se donese dete prepodne i do posle podne je ta neka školica jedrenja. Trener koji predaje je dosta dobar, znači zainteresovano su deca i baš lepo je vidjeti što oni tako brzo savladaju te sve tehnike i naravno kupanje u jezeru i sve ostalo. Na terenima u Prvomajskoj ulici održan je fudbalski turnir, odnosno mini fudbal. Učestvovalo je 16 ekipa iz 6 gradova. Jedan ovakav sportski događaj uveličali su igrači koji nastupaju za reprezentaciju Srbije u futsalu. Publika koja je pratila i bodrila sve timove i više je nego zadovoljna. Ekipe koje su učestvovale opravdale su očekivanje organizatora. U finalnoj utakmici pobednik 6. po redu mini fudbala Kupa Srbije je ekipa iz Novog Sada, koja je nakon izvođenja penala slavila protiv Beograđana sa 7:6. Radi se o 16 ekipa koje dolaze iz 6 država i 6 gradova, iz Subotice, Novog Sada, Beograda, Šapca, Kragujevca i Čačka. Takmičenje je organizovano u dva kupa, jedno se odnosi na biznis kup, drugo se odnosi na mini fudbal Srbije, kup Srbije. Mini fudbal kup Srbije igraju timovi koji su pobednici svojih liga u svojim gradovima, a biznis kup igraju same firme, tačnije svi zaposleni koji igraju u nekoj od firme. Odigrano je 20 utakmica, odigrana je grupna faza. Mini fudbal kup Srbije je odigran u 4 grupe po 3 ekipe, biznis kup je odigran 4 ekipe koje su igrali između sebe. Prve 2 ekipe iz svake grupe su odlazili u dalju fazu takmičenja. Pobednici ovog turnira, tačnije završnice Kupa Srbije, imaće priliku da učestvuju u Riminiju u septembru mesecu, gde će biti održana Liga šampiona mini fudbalu. Također će imati mogućnost da biraju reprezentaciju koja će biti na završnici u Košicama, koja će održati evropsko prvenstvo u novembru mesecu. Pored toga što bi trebalo da istaknem jeste da se ovde radi o mini fudbalu, što je osnovna razlika u odnosu na futsal, što je subotička publika zapamtila i što subotička publika imala priliku da vidi. Mini fudbal je razlika u tome što se igra sa većom loptom, što se igra da se aut baca rukom, igra se na veće golove.
I to je najosnovnija razlika. Znači, pravila su kao na velikom fudbalu, samo što igra na manjem terenu i to je osnovna razlika što daje draž ovom fudbalu i što daje dinamiku da se igra brže, efikasnije, žustrije i tako dalje. Ovo je nešto prvi put što se dešava u Subotici, jer subotička publika nije imala priliku da se upozna sa mini fudbalom pre ovoga. Tako da smo bili malo skeptični kako će reagovati, kakav će biti odziv gledalaca, ali je bilo to iznad naših očekivanja. Znači, do ceo dan su prolazili gledaoci, bile su pune tribine, komentari koje smo čuli sa strane su bili pozitivni, tako da nas to raduje. Lep fudbal je viđen, viđene su lepe akcije, lepi momenti, dosta lepih i dobrih igrača je bilo ovdje, tako da mislim da generalno publika imala šta da vidi i mislimo da je odziv dobar. Mi gledamo sada da podignemo to na viši nivo, da subotišku ligu prebacimo na mini fudbal, da se igra mini fudbal. Tako da mi kao organizatori planiramo da nastavimo sa mini fudbalom, a što se tiče same asocijacije Srbije i ove organizacije završnog prvenstva, on će ići u neki drugi grad, pošto takva je procedura i takva je politika. Nadamo se da ćemo za 2 godine opet da dobijemo mogućnost da organizujemo ovo. Povratne informacije što imamo od same asocijacije Mini Fudbal Srbije, da su oni prezadovoljni samom organizacijom, da su prezadovoljni ambijentom, Suboticom kao gradom i da su ljudi, svi koji su došli sa strane, pozitivno iznenađeni kako je stanje u Subotici, tačnije samom lepotom grada i svima ono što oni pružaju. Hvala vama i još jedan se zahvalim i asocijaciji Srbije i gradu na pomoći i vama kao televiziji. Prijatno smo iznenađeni da je baš Subotica dobila u čast i drago nam je. I drago nam je da su momci prihvatili na sebe taj izazov da ovakvu jednu manifestaciju ispoštuju i pred ovoliko publike i ovoliko ljudi dočekaju. Još jednom im hvala u ime čitave naše ekipe. Tako da, baš drago mi je da posle toliko godina se mali fudbal vraća u Suboticu na, da kažemo, na velika vrata. Mi smo se iznenadili da je ovoliki odaziv publike stvarno prija i drago nam je da je došlo toliko ljudi što ovaj, Subotičana vidi se da je došlo iz okolnih mesta dosta ljudi da ispoštuju ovu manifestaciju i nadam se da ćemo i u buduće, dok traje ta Subotička liga, da ćemo videti toliko ljudi na našim stadionima, jer igra se kvalitetan mali fudbal i mimo ovog turnira, tako da Subotica ima svoju ligu. Ja mislim da nije toliko medijski propraćena koliko zaslužuje i pozvao bih ljubitelje fudbala da dođu da ispoštuju te momke koji se bore za sve to tokom čitave godine. Da li to znači da organizatori dobijaju prelaznu ocenu? Oni u svakom slučaju dobijaju prelaznu ocenu što se tiče i Subotičke lige i ove lige i mi smo uvek tu, drage volje, da se odazovemo pozivu kad god možemo, mi smo tu da učestvujemo u tako nečemu. Svi učesnici ovog prvog većeg sportskog događaja koji je organizovan u našem gradu sportova nakon uvođenja vanrednog stanja zbog epidemije koronavirus bili su izuzetno zadovoljni celokupnom organizacijom turnira, odzivom publike i kvalitetom svih ekipa učesnica. Po njima Subotica je još jedanput na najbolji mogući način potvrdila epitet grada sportova. Upravo iz tog razloga što znamo da je Subotica grad sportova, da voli sportove, da ima uslove za organizovanje jednog ovakvog turnira, pre svega se zahvaljujemo javnom komunalnom preduzeću stadion koji je omogućio i nama i Srpskoj asocijaciji malog fudbala i Ligi Subotice da organizuje ovakav turnir. Drago nam je zbog našeg novog člana Subotičke lige mini fudbala koja je prišla našoj porodici mini fudbala u Srbiji i ove godine smo hteli da ukažemo njima tu čast da budu organizatori jednog ovako velikog takmičenja i nadam se da će ovo značiti puno njima u razvoju njihove lige u buduće. Sve je jako lepo organizovano, sve onako što bi se reklo vojvođanski, mirno, korektno i kulturno. Apsolutno je sve dobro organizovano. Do sada nismo imali ni na jednom našem turniru ove 6. jubilarni ovoliko publike, što znači da je Subotica zaista grad koji voli sport i mini fudbal. Evo sad prvi put u našoj istoriji, da tako kažem, i prisutni su i futsal igrači Srbije, jer se od ove godine i Evropska federacija donela odluku da se srpski futsal ne smatra potpuno profesionalnom, već poluprofesionalnom ligom i na taj način su dobili mogućnost da učestvuju na našem turniru, što je sigurno privuklo publiku na stadione i vidi se po broju publike i po njihovim reakcijama i po načinu koji se fudbal igra i da su ostale ekipe dobile još veći motiv i želju da igraju protiv takvih majstora fudbala i to se i pokazalo.
Da li naše ekipe imaju pravo i da učestvuju na međunarodnoj sceni? Apsolutno. Svako ko postane naš član posle takmičenja, ako se plasira na naš finalni turnir, otvara se mogućnost da učestvuje na nekom od takmičenja koje organizuje Evropska i Svetska federacija. U narednom periodu, ukoliko to ovakva situacija bude dozvolila, u septembru i oktobru imamo u Rimini u Italiji Eurocup i u Antaliji imamo biznis kup samo za zaposlene, samo za firme, tako da bez problema svaka ekipa koja bude ostvarila mogućnost nakon ovog turnira učestvovaće na tim takmičenjima. Kako je vaša podrška značajna klubovima? Pa jako, sasvim sigurno. Savez naš, mi smo savez, već sportsko udruženje koje je kao član Evropske federacije, trudimo se na sve moguće načine da pomognem koliko je god moguće našim članovima, što savjetima, što materijalno, isto na taj način sarađujemo zajedno jedni sa drugima, delimo iskustva, tako da ta saradnja je sigurno dobra ukoliko na nekim zdravim osnovama, a meni fudbal to sigurno jeste jer nije krajnje profesionalna priča, tako da nadamo se da su naši članovi zadovoljni i da jer jednostavno kupimo to iskustvo koje mi u Evropi i u svetu ostvarujemo putem raznih poznanstava, tako da nadamo se da i na njih prenosimo jedno znanje, jednu energiju koja će Mini fudbal dovesti na veći stepenik u Srbiji. Ovo je jedna divna manifestacija, odlično organizovan turnir i nama iskreno je čast da budemo deo ovog turnira. Ja sam dosta godina igrao u Subotici novogodišnje turnire i sa reprezentacijom u futsalu sam igrao dosta prijateljskih utakmica u Subotici. Uvijek se osjećamo prijatno, maltene kao kod kuće i mnogo mi je drago što sam opet ovdje. Ovo je prvi put da subotička publika može da pozdravi jedan ovakav turnir. Koliko to znači za Suboticu? Pa sigurno da znači za grad, za sport, a posebno i za ovaj mini fudbal koji je tek, ajde da kažemo, u razvoju i mislim da je ovo pravo, mislim da je ovo prava promocija i izuzetno dobra reklama kako za grad, tako i za sport. Koliko se razlikuje futsal u odnosu na ovaj mali futbol? Pa razlika je velika, zato što se u futsalu igra 4+1, igra se na parketu, druga je lopta, ovdje su uslovi drugačiji, veći je teren, veći su golovi, ali jedno lepo iskustvo i pre svega mislim da ono što je najvažnije ovdje jeste da pobedi sport. Cijela ekipa je mahom sastavljena od futsal igrača, tako da tu smo da se plasiramo na to svjetsko prvenstvo i mislim da je to će biti za nas jedini uspjeh. Pa ja prvi put igram ovakav turnir, mislim da se prvi put svi susreću sa ovom podlogom i sa većom loptom. Svi smo negde mahom igrali kao klinci veliki fudbal, ali je dosta drugačije. Tako da pokušavamo na neki kvalitet individualni da se snađemo i za sad nam ide dobro. Evo po tebi, da li Subotica može da dobije prelaznu ocenu i da li si prvi put u našem gradu? Nisam prvi put, igrao sam turnir ovdje zimski pre 2 godine. Osvojio sam, tako da imam jako lepu uspomenu odavde. A što se tiče turnira, na visokom je nivou i ima prelaznu ocenu, tako da mislim da će dobiti još neke godine isto da napravi ovako. Mislim da je ovo jedan, posle svog stanja kog smo imali i karantina, mislim da ljudi treba da izađu i da je ovo prava predstava za ljude da uživaju. Organizatori pomenutog turnira bili su Srpska asocijacija malog fudbala u saradnji sa organizatorima mini fudbal lige u Subotici, Goranom Popovićem i Strahinjom Marunićem, uz podršku resora za sport našeg grada, Sportskog saveza Subotice i javno-komunalnog preduzeća Stadion. Posle epidemije korone, polako kreće i sportska dešavanja. Ovo je jedna od prvih nekih manifestacija koje je igrao, naravno, sem fudbalskog kluba Sparta koji je svoju utakmicu igrao, prvo neko dešavanje. Meni je zato drago da su organizatori su prepoznali kao grad sa kojim žele da sarađuju i da u našem gradu bude ovaj finalni turnir. Znamo da pobednik ovog mini fudbala će ići na svjetsko i evropsko prvenstvo i drago mi je da je baš naš grad poprište borbe najboljih ekipa iz Srbije
i da će pobednik trčati Srbiju adekvatno na ovom turniru. Evo, čuli smo, ne znam da li ste imali prilike da gledate, sve ekipe su nekako isto kvaliteta, nijanse postoje, ali tu ipak odskače, kako su nam sami rekli, reprezentacija Srbije. Naravno, oni odskaču, međutim, jako mi je drago da imamo tu i dve ekipe predstavnika iz Subotice, da su obe ekipe pokazale u jako lepo svetlu. Vemo da je Fulfil ispao u polufinalu, međutim, obe ekipe su pokazale da mogu da se bore sa najboljim ekipama u Srbiji u mini futbolu. Ja sam Milan Marčić, fudbaler Spartaka, a vi gledate Sportski kutak. Na terenima sportskog centra Prvomajska u nedelju će se odigrati završnica memorijalnog turnira Boris Popović Pop u malom fudbalu, koji je organizovan u znak sećanja na prerano preminulog igrača malog fudbala u Subotici. Početak polufinalnog meča zakazan je za 19 časova, dok je veliko finale na programu od 20 sati i 30 minuta. Turnir će biti humanitarnog karaktera jer će se umjesto ulaznica prikupljati sredstva za lečenje sedmogodišnjeg Leona Đakovića, koji se u Novom Sadu leči od tumora limfnih žlezda. Za sve one koji nisu u mogućnosti da dođu, a žele da pomognu lečenju ovog mališana, mogu to da učine uplatom u komercijalnoj banci na dinarski račun 205-9011-00-8121-685-28. Fudbalski klub Tavankut organizuje turnir u malom fudbalu koji će se održati 4. i 5. jula na stadionu u Tavankutu. Ukupni fond nagrade iznosi 145.000 dinara, od čega će pobedničkoj ekipi pripasti 100.000 dinara, a detaljnije informacije mogu se dobiti putem telefona 065 911 98 88 ili 064 112 50 45.